Ivković, grupne faze memorialnog turnira i Josip Katalinski Švija. Između reprezentacija Bosne i Hercegovine i nogometnog kluba Čelik. Dame i gospodo, poštovani gledalci, molim vas za malo pažnje, slijedi intoniranje himne Bosne i Hercegovine. Sastavu broj 23, Dario Dautović, 2, Davut Kovač, 4, Amar Menzilović, 5, Harun Kobilica, 10, Vedat Karahasanović, 13, Tmur Musabašić, 15, Adnan Delić, 20, Ferid Stabančić, 21, Benjamin Pivalić, 28, Amer Borlić, 77, Rijad Telalović, rezerve broj 4, Abdullah Husein Spahić, 24 Adel Hasić, 26 Harun Tokalić, 55 Imran Spahić, 69 Merz Lužić, 76 Ahmed Telalović, 81 Nidal Buljubašić, 99 Kerim Telalović, 19 Fevzija Babić. Trener Nizar Hukić. Za selekciju Bosne i Hercegovine u sastavu broj 1 Savo Radanović, 3 Veljko Savanović, 4 Miljan Kecman, 5 Amil Muminović, 7 Vedan Husović, 10 Matej Deket, 15 Eldar Godinjak, 16 Andrija Pejaković, 19 Amir Tiro, 21 Aleksa Šihovec, 23 Dario Blagojević. Rezerve broj 2 Andrij Čorić, 6 Amar Softić, 8 Mak Pita, 9 Aldi Korora, 11 Davud Aljić, 12 Andrej Bobar, 13 Mak Košpo, 14 Vasilije Vujinović, 17 Galik Salan, 18 Mahir Fejzić, 20 Zlatko Ivanković, 22 Rajhan Repuh, 24 Aleksandar Ciganović, 25 Teo Vidović, 25 Sergej Jokanović. Selektor Čedomir Čulum, pomoćnici selektora Jure Ivanković, Adi Sobad, Armin Duvnjak. Trener golmana Aleksandar Božović, doktor Fahrudin Šabanović, fizioterapeut Radomir Ćosović. Ekonom Ermin Čehajić, koordinator Zoran Erbez. Današnji susret vodit će glavni sudac Aydin Baruća, pomoćnici Damir Bajrabašić i Rifet Čavđić. Bosna i Hercegovina, nogometni klub Čelik, prvo poluvrijeme. Thank you.
skupi, skupi, redom! Evo, Šeha! Bravo, Šeha! Redom! Još skupi! Kad ovdje radimo pritisak! Godi! Godi! Ostani, radni, radni! Godi! Ostaju u satu, dođe ovdje, dođe ovdje do 20! Hercegovina Čelik 1-0, gol je postigao igrač sa brojem 19, Amer Tiro. Nazad, peha!
Ajmo, ti rovo. Zašto? Kad je on tamo mora biti unutra. Zato što onda ne može ovaj... Ostani, ostani, gledaj.
Thank you.
Ovo je dobro, bravo.
I Hercegovina Čelik 2-0, gol je postigao igrač sa brojem 10, Matej Deket. Bravo! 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 Brav
postigao igrač sa brojem 20, Ferid Stabančić. Sada je stavljena okru, sada ne, ti redom, dva igrača. Ti redom, dva igrača.
brže, brže. Zavadi, uzmi liniju. Doći je. Ajmo, Šeha. Šeha. Hercegovina Čelik 3-1, gol je postigao igrač sa brojem 7, Vedad Vusović. Prvo poluvremena Bosna i Hercegovina Čelik 3-1.
poluvrijeme, Bosna i Hercegovina, Čelik. Thank you.
mali. I žalo! Bravo, bravo! Čeliku i Grušlju, broj 19, Fevzija Babić, broj 69, Mers Lužić. Ja
jedan, tačno par. Imaš vremena, ne žuri. Ormane, ti to prviš. Bosna i Hercegovina Čelik 4-1. Gol je postigao igrač sa brojem 9, Aldin Korora. Pozicioniraj na centar. Niko nije
nije gdje treba biti. Pa, koja je druga stativa, ne pratiš igrača. Prezentacije Bosne i Hercegovine u igru ulazi igrač sa brojem 20 Zlatko Ivanković. Bravo!
Čovjek u igru ulazi broj 76 Ahmet Telalović, broj 55 Imran Spahić i broj 4 Abdullah Husein Spahić. Izlazimo, redom. Ajde, ajde.
Jovanović, ona preko. Hercegovina Čolik 5-1, gol je postigao igrač Psabren 9, Aldin Korora. Izmjena u ekipi nogometnog kluba Čelik, u igri broj 81 Nidal Buljubašić. Yeah.
Banjice, Bosna i Hercegovina, nogometni klub Čovjek, 5-1.